Veliki broj stambenih, poslovnih i pomoćnih objekata, kao i poljoprivredna imanja te putne komunikacije, u Bosanskoj Krupi su pod vodom. Više od 250 poplavljenih objekata je okruženo vodom i komunikacija prema centru grada je prekinuta. Gradonačelnik ovog grada, Armin Halitović, izjavio je da je stanje ovog grada izuzetno teško, da je situacija neizvjesna, te da se ne može predvidjeti vodostaj rijeke Une. Mi smo posljednjih nekoliko dana zaista angažovani maksimalno. Najprije smo bili angažovani u prevenciji, a sada i u spašavanju građana i građanki Bosanske Krupe. Imamo oko nekih 250 poplavljenih objekata, veliki broj naselja čija je komunikacija prekinuta sa samim centrom grada Bosanska Krupa, veliki broj klizišta koje se pojavio, a šta će tek biti poslije? Kad se voda počne pojavljati, možemo samo zamisliti. Što se tiče podrške, dakle, saradnju, mogu da kažem da je odlična saradnja i sa gradom Bihaćem i Cazinom i Sanskim mostom, sa kantonalnim i federalnim institucijama, sa svima osim Federalne uprave civilne zaštite. Sve raspoložive jedinice civilne zaštite, služba za spašavanje na vodi i pod vodom, profesionalne vatrogasne jedinice Bosanska Krupa, kao i sva dobrovoljna vatrogasna društva na području grada, na terenu su i reaguju tamo gdje je neophodno i moguće reagovati. Trenutno raspoložavamo se nekoliko jedinica, jedinica služba za spašavanje na vodi pod vodom, civilna zaštita, profesionalna vatrogasna jedinica, dobrovoljna vatrogasna društva, volonteri, razna udruženja, tako da sigurno imamo stotinjak, između 50 i 100 ljudi koji su trenutno angažovani, koji stvarno daju većinom volonterske svoje i vrijeme i svoj doprinos pri koliko toliko spašavanja ove situacije. Mislim da nije neizvjesna noć kao što je bila prethodna, ali svakako smo na oprezu, smatramo da će još jedan zadnji taj val porasta rijeke Une doći večeras, tako da nadamo se da neće biti dodatnih izlivanja. Proveli smo ova zadnja tri dana prilično pod opterećenjem u dežurstvima, postavljanju zečih zidova, obrani po objekata, pretežno pomoćnih, ali je bilo intervencija na evakuaciji namještaja i osnovnih potrepština građana iz prizemnih objekata. Grad Bosanska Krupa bilježi najveći ikad izmjereni vodostaj, koji je prema posljednjem mjerenju iznosio 356 cm, što je za 20 cm više od izmjerenog vodostaja u mjesecu decembru.